Opća skupština UNESCO-a proglasila je na prijedlog Španije 13. februar datumom kojim se obilježava Svjetski dan radija u znak sjećanja na 1946. kada je osnovan Radio Ujedinjenih naroda. Cilj Svjetskog dana radija je podizanje svijesti u javnosti i medijima o samoj vrijednosti radija, poboljšanju međunarodne saradnje te osiguranja pristupa informacijama putem radija, stajalo je u toj odluci UNESCO-a. Iako je prvo testno radijsko emitovanje obavljeno još 1906. godine, Svjetski dan radija se obilježava tek od 2011. godine, kada je UNESCO proglasio 13. februar internacionalno značajnim datumom. Radio je moćan medij koji slavi humanizam u svim svojim različitostima i čini platformu za demokratski diskurs, kažu iz UNESCO-a, a tema ovogodišnjeg Svjetskog dana radija je radio i mir. Značajnu ulogu u informisanju građana, praćenju društvenog života grada i slavljenju humanizma u svakom obliku već 70 godina ima Radio Tuzla, koja veliki jubilej proslavlja u maju ove godine. Istovremeno, Radio Televizija 7 Tuzla, pravni slijednik Radio Tuzle, slavi deceniju postojanja. U susret ovim jubilejima pripremamo monografiju Radio Tuzle pod nazivom Naših 7 decenija. Upravo na Svjetski dan radija održana je sjednica redakcijskog odbora na kojoj je koncept monografije predstavio njen urednik Zlatko Dukić. Direktorica Radio Televizije 7 Tuzla Jasna Kapetanović, glavna i odgovorna urednica Azra Kalesić, urednica Radio Tuzle Jasmina Huremović, te raniji zaposlenici Radio Tuzle Nedim Hrustanbegović, Ibrahim Selimović, Sulejman Imamović i Mehmed Memić dogovorili su naredne korake u pripremi monografije i ovom prilikom još jednom zamolili ranije zaposlenike Radio Tuzle, građane, slušaoce koji posjeduju fotografije, članke, odluke ili pisani materijal da nam dostave na e-mail adrese direktor@rtv7.ba ili urednik@rtv7.ba ili da materijal donesete u prostorije Radio Televizije 7 Tuzla u ulici Mirze Delibašića broj 4 Tuzla. Također, dobro bi nam došla sjećanja i uspomene građana, stalnih slušalaca Radio Tuzle, da nam napišu šta im je značio ovaj medij.